u ovoj sezoni, 30 utakmica, 24 dobili, 6 puta igrali nerešeno i niko da živi nijedan. Poražu mi sada da se počnemo još jednom sviđu. Ja ne moram izaći tu. Ne valja. Dana, 18. minut, Vladimir Dinastija Rajeva stvorio seriju koju je kasnije nastavio Saša Ilić u 27. minutu. 10.000 jača uživala je u ubedljivoj pobjedi fudbalera Partizana, naravno u tome su mnogo pomogli i fudbaleri Mladog Radništva koji su danas poželi slabo igru u Beogradu. 30. minut ponovo Senegalac Precizan, da još jedna loše postavljena opet pozicija, kroz noge Mitropejeviću, 3-0 za Partizan i to je bio rezultat prvog poluvremena, a drugo poluvreme završeno je istim rezultatom, dakle 3-0 za Partizan. Aleksandar Davidović 76. minut prvo efektno, Davidović je u drugom poluvremenu zamenio Sašu Ilića, a onda smo vidjeli još jednom poluvreme Dijara za vodstvo Partizana od 5-0. Nekoliko dobrih šuti, Dijare i njegov treći gol u ovoj utakmici. Ček samo. I 6-0 Marko Lomić na kraju slobodno udarca Evo i Pekara koji su na kraju sezone tako pripali fudbalerima. Snimam za profesora, čekaj. Kod južne tribine i dalje velika gužva, tu su navijači Partizana. Da vidimo kada će doći i fudbaleri Partizana i kada ćemo i naš direktan prenos sa stadiona Partizana završiti pripremljenim vatrometom. Fudbaleri Partizana, dakle 13. i 14. jula, startuju u drugom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona, zajedno sa njim, ali nešto kasnije, startovajući fudbaleri iz Crvene zvezde i od Beograda u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Vidjet ćemo da li će neko od naših klubova ove sezone biti uspešan i igrati u jednom od dva evropska kupa, ali pre toga, naravno ono što celu fudbalsku javnost najviše interesuje, to je svetski fudbalski šampionat koji počinje 11. juna u Južnoj Africi, na kojem će učestvovati i naša fudbalska reprezentacija. Sve utakmice svetskog fudbalskog šampionata i ne samo utakmice, već kompletan program moći ćete pratiti ekskluzivno samo na Radio televiziji Srbije, imat ćete priliku da uživate u kompletnom programu svetskog fudbalskog šampionata, ne samo direktnim prenosima utakmica, već i svim mogućim izveštajima, prilozima iz Južne Afrike. Naravno, najveći deo materijala biće posvećen našoj fudbalskoj reprezentaciji. Nadamo se da će naši fudbaleri što duže ostati u Južnoj Africi. Evo i statistike sa ove utakmice, 13-0 u kornerima, šutevi okvir gola, vidite, 11-0, ukupno 17-4 i to su statistički podaci koji jasno govore koliko je Partizan bio dominantan u ovoj utakmici, koliko su fudbaleri Partizana bili nadmoćni u svim elementima igre i nadvicili ekipu Mladog Radnika koja je odigrala jednu od svojih slabijih utakmica u ovom šampionatu, a podsjećam u prvom delu prvenstva Mladi Radnik je uspeo da remizira sa Partizanom na svom stadionu, tada je bilo 1-1 i to je bio jedan od loših rezultata Partizana u tom periodu prvenstva. Crvena zvezda je imala bodovnu prednost, bila je prva na tabeli, ali u drugom delu, u prolećnom delu šampionata i Crvena zvezda je napravila nekoliko kikseva, pre svega poraz od Metalca, zatim poraz od Javara na svom terenu i Partizan je na kraju, eto, došao do 7 bodova prednosti na kraju šampionata. Sada i navijači Partizana pokušavaju da se malo bolje organizuju kako bi otvorili prostor da iz tunela, na ovaj improvizovani prostor, dođu fudbaleri Partizana i kako bi konačno
mogli da vidimo i taj vatromet. Ja se nadam da to neće trajati previše dugo, da bi taj vatromet ipak videli i u direktnom prenosu.